Poštovani gledalci, pratite vesti televizije Trstenik. Moje ime je Gordana Knićanin. Održan je još jedan redovan sastanak direktora javnih preduzeća u našem gradu. Sastankom je predsjedavao Aleksandar Ćirić, predsjednik opštine Trstenik. Pored predsjedavajućeg sastanku predsjednika opštine Aleksandra Ćirića, kolegijumu sa direktorima javnih preduzeća u gradu prisustvovali su njegov zamjenik Ljubiša Marković, pomoćnik Radomir Milunović, predsjednik skupštine Gerasim Atanasković i članovi opštinskog veća. Direktor Direkcije za planiranje i izgradnju Zoran Radisavljević je istakao da su započeti radovi na rekonstrukciji pružnih prelaza kod Petoletke i na samom izlasku iz Trstenika. Također, u toku je završna faza izrade elaborata u reorganizaciji ovog preduzeća, a ovih dana otvorena je ponuda za izgradnju školskog igrališta u školi u Grabovcu. Boris Vukmirović, direktor javno-komunalnog preduzeća Energetika, je naglasio da su u toku završne pripreme za početak nove grejne sezone, koja startuje 15. oktobra, a narednih dana vršit će se tople probe u stambenim objektima. U toku je finiš završetka svih remontnih radova. Do kraja nedelje očekujemo da će sve podstanice, pošto se i za ovu grejnu sezonu 16-17 završava i završi se realizacija jednostavnog projekta KFV-a, znači do kraja ove sedmice, a faktički od sutra JKP Energetika kreće sa toplim probama. Od prvog smo radili hladne probe, dizali sistem na pritisak, od sutra sukcesivno krećemo sa toplim probama i funkcionalnost celog sistema i jednostavno bit će mali test i ovih hladni dani koje prema najavljenoj prognozi nas očekuju ovih par dana i u sklopu toga ćemo izvršiti tople probe i pripremiti sistem za funkcionisanje za narednu grejnu sezonu. Apel našim korisnicima da svakako nam jave, intervenišu kad primete neke nelogičnosti u funkcionisanju sistema, da bismo na vreme sve to otklonili i grejna sezona 15. oktobra krene na redovan način kao što je i prošla. Direktor javno-komunalno-stambenog preduzeća Komstan Ranko Stevanović kazao je da predviđenom dinamikom teku radovi na rekonstrukciji vodovodne mreže na gradskom području, koje izvodi preduzeće Jedinstvo i Sevojna. Sprovode se pojačane aktivnosti na odvoženju kabastog smeća, a u planu je nabavka novih kontejnera koji će biti postavljeni na seoskom području. Saša Krstić, direktor sportskog centra u radu ove ustanove, izložio je plan za postavljene trim staze i istakao da je u toku nabavka novog semafora za halu sportova, a da će postojeći biti premešten na fudbalsko igralište. Također, narednih dana bit će postavljene i nove stolice na tribinama. Sastanak je završen konstatacijom rukovodstva lokalne samouprave da se sve aktivnosti ostvaruju po utvrđenom planu i programu za 2016. godinu. Za sredu 5. oktobar sa početkom u 9 časova zakazana je 7. sednica Skupštine opštine Trstenik. Odbornici će u dnevnom redu razmatrati predlog odluke o usvajanju ugovora o osnivanju društva sa ograničenom odgovornošću za upravljanje čvrstim otpadom na teritoriji grada Kraljeva i opština Vrnjačka Banja, Paraćin, Raška i Trstenik. Zatim predlog odluke o uspostavljanju sistema energetskog menadžmenta opštine Trstenik, razmatranje godišnjih planova doma zdravlja i predškolske ustanove Biseri, kao i iz drugih dopunskih tačaka. Počeli radovi na rekonstrukciji pružnih prelaza u Trsteniku. Radove obišli predsjednik opštine Trstenik Aleksandar Ćirić i njegov pomoćnik Radomir Milunović. U našem gradu počeli su radovi na rekonstrukciji pružnih prelaza. Ovi radovi bili su neophodni kako bi se saobraćaj, to jest prelazak vozila preko ovog dela pruge, nesmetano i sigurnije obavljao. Radove su obišli predsjednik opštine Trstenik Aleksandar Ćirić i njegov pomoćnik Radomir Milunović. Ovo je još jedna velika investicija koja se ovih dana realizuje na teritoriji opštine Trstenik. Pružni prelazi u Trsteniku su predstavljali dugogodišnji problem i došli smo do realizacije. Inače, ovu investiciju realizuju Železnice Srbije, Putevi Srbije kao i naša Direkcija za planiranje i izgradnju. Danas se radi pružni prelaz kod Petoletke, u toku su radovi na postavljanju novih šina, a u toku dana je planirano i asfaltiranje. Sutra je predviđeno da se uradi drugi pružni prelaz kod Ideje, tako da ćemo eto, već sutra imati kompletno urađene pružne prelaze na našoj teritoriji u Trsteniku. Izvođenju radova na ovom pružnom prelazu prisustvovao je direktor Direkcije za planiranje i izgradnju Trstenik Zoran Radisavljević.
Ja želim da istaknem da su ovi radovi se izvode zahvaljujući tome što smo sa železnicama postigli sporazum da se dugovanja koja se prenose još iz 2013. 14. 15. godine, potpisali smo ugovor o poravnanju i reprogram tih dugova. Na osnovu toga železnice su investirale u rekonstrukciju ova dva pružna prelaza. Sutra će započeti radovi na rekonstrukciji pružnog prelaza Šumadija koji je na izlazu iz Trstenika prema Kruševcu. Da li će možda u narednom periodu biti još nekih sličnih investicija vezano za ovaj prelaz? Ne. Ovo je sada jedna investicija koja se radi možda na svakih 20 godina. Znači, ovo je rađeno od 1992. godine, znači, pa evo sada. I takvi radovi se ne rade često zato što se zaustavlja ženski saobraćaj. Znači, ovaj voz koji je išao danas u 11, taj saobraćaj je obustavljen. Također će i sutra biti taj voz izostavljen iz saobraćaja. Pružni prelaz na izlazu iz Trstenika prema Kruševcu biće zatvoren za saobraćaj u sredu 5. oktobra od 7 do 20 časova, a završetkom ovih radova biće omogućeno lakše i bezbednije odvijanje saobraćaja na ovim deonicama. Deca iz predškolske ustanove Biseri posetila su opštinu Trstenik u pratnji svojih vaspitačica Snežane Ivanović, Nataše Pavlović i glavne vaspitačice Biljane Savović, gde su ih primili predsjednik opštine Aleksandar Ćirić i njegov zamenik Ljubiša Marković. U okviru Dečje nedelje deca iz predškolske ustanove Biseri posetila su danas opštinu Trstenik i predsjednika opštine koji ih je primio u svom kabinetu. Mališani su predsjedniku poklonili sliku koju su sami naslikali i koja svakako zaslužuje posebno mesto među uspomenama. Posle obilaska za decu je priređen prijem u sali za sastanke. Za predsjednika opštine ovo je bio lep predah od svakodnevnih obaveza, ali i sastanak sa decom bez obzira koliko je prijatan, toliko je i zahtevan, jer njihova pitanja su od onog bezazlenog, kako se zovete, prešla na mnogo ozbiljnija. Ja se zovem Aleksandar, prezivam Ćirić. A vaspitačice, ja kad sam išao u vrtić, išao sam u jedan stari vrtić koji je sad muzej. To je bilo pre 35 godina. Da vi tačno radite? Uglavnom rešavamo probleme koji ovdje u našoj opštini, u našem gradu postoje, da bi vi živjeli malo bolje, da bi vaši roditelji živjeli bolje, da bi imali neke stvari koje treba da imamo. Radite tako u dana. Malo pre smo imali sastanak sa direktorima javnih preduzeća, pa smo sa njima pričali šta je to što će danas raditi, kako će grejanje da bude. Predsjednik je obećao pomoć u daljem uređenju dvorišta predškolske ustanove. Deca su od predsjednika dobila slatkiše i poklone, a za uzvrat su recitovali i tako pokazali šta su naučili u vrtiću. Šta se može mala Mira da napravi od papira? Može kapu, može čamac, maramicu ili lanac. Može loptu ili tašnu, avione ili mašnu. Radi svašta, radi mašta. On hartije nije čuvaš i se vidi razno razno. Papirao samo dajte, pa čekajte i gledajte. Uzmem kredu, ona piše, tak kren cvetić zamiriš. Ja zažmunim, noć se stvori, priđem vodi, zažubori. Kad ja zapivam, crčak crči, ja potrčim, sunce trči. Mora da sam ličnost slana, jer po meni sve crava. Na kraju posete ispred zgrade opštine usledilo je fotografisanje sa predsjednikom kao uspomena na ovu posetu. Dečija nedelja se tradicionalno obeležava prve nedelje u oktobru. Cilj je skretanje pažnje javnosti na decu i mlade na prava da odrastaju u što boljim uslovima i razvijaju svoje potencijale. U okviru ove manifestacije svake godine Radio Televizija Trstenik ugosti mališane predškolske ustanove Biseri. Negde iz daleka čuju se dajre, mesečevom rekom dolaze cigani. Negde iz daleka izvire u oku sjaj, da li je javaja sjaj. Dajre, dajte mi vid,
mama u meni. Prva nedjelja oktobra povod je za podsjećanje na dečija prava, kao i za razne priredbe, manifestacije i izlete posvećene mališanima, jer se tada širom zemlje obeležava dečija nedjelja. Mališani predškolske grupe vrtića Biseri 1 sa svojim vaspitačicama Ljubicom Žunjanin i Goricom Jerotijević posjetili su radioteleviziju Trstenik, pevali nam, recitovali i ispričali svoje impresije. Kako ti se sviđa ovdje u televiziji? Super. I kako ti se čini ovaj ovdje prostor? Da je već. Šta ti misliš, kako se ovdje radi? Kako to slika dođe na male ekrane? Pa, zato što nas snimaju i ide u televiziju. Je li to teško, šta misliš? Ne. Šta bi voljela da radiš? Pa, htjela bi da budem na televiziji. Kao voditelj, na primjer? Da. Je li gledaš nekad kući televiziju Trstenik? Da. Je li teško raditi na televiziji, šta misliš? Pa, nije. Jel bi mogao ti nekada radiš? Mogao bi. Šta bi volio? Pa volio bi da budem voditelj. Šta bi najviše volio da vodiš? Neki sportski program ili dnevnik? Dnevnik. Jel gledaš nekad dnevnik u kući? Da. I šta ti se sviđa u dnevniku? Pa, sve. U jednom vrtiću sinoć oko 5 rešili su igračke da bežu u svijet. Ne pazu ih deca, čupaju ih vuku, svađaju se često, čase i potuku. Dečija nedjelja postoji da bi se ukazalo na dečije potrebe, interesovanja, prava. Moto ovogodišnje dečije nedjelje je neću da brigam, hoću da se igram. Čuj me, odrasli svete, neću da budem igračka, hoću da budem dete. Po nebim glavom da živim. U organizaciji Saveza ratnih vojnih invalida, porodica palih boraca i veterana Srbije svih ratova, u sredu 5. oktobra u Većnici Narodnog univerziteta sa početkom u 18 časova bit će održana javna tribina pod nazivom Diskriminacija boraca. Gost ove tribine bit će advokat Srđan Aleksić, zastupnik prava boraca pred Međunarodnim sudom u Strasburu. Prisutni će imati priliku da postave pitanja advokatu Aleksiću vezana za ratne dnevnice iz rata 1999. godine. Olimpijski komitet Srbije i kompanija Coca-Cola organizuju projekat Sportski izazov 2016. između dva grada, Trstenika i Vrnjačke Banje. Cilj projekta je da se okrenemo o zdravom načinu života kroz vežbe i sportska dešavanja za sve generacije. U ovom projektu svi građani opštine Trstenik mogu da uzmu učešće. Dovoljno je da dođete na plato ispred opštine tog dana u periodu od 12 do 15 sati i 15 minuta aktivno vežbate. U isto vrijeme uporedo sve ovo se dešava i u Vrnjačkoj Banji na promenadi. Koordinatori za realizaciju ovog projekta za Trstenik su koordinator Kancelarije za mlade Trstenik Nenad Smiljković i većnik za sport Nada Sarić. U Trsteniku tog dana doći će i neko od osvajača medalja na olimpijskim igrama u Riju. U skladu sa Zakonom o sportu, a u vezi sa Pravilnikom o odobravanju i finansiranju programa kojima se ostvaruju potrebe i interesi građana u oblasti sporta u opštini Trstenik, Opštinsko veće opštine Trstenik raspisalo je javni poziv za sva sportska udruženja sa sedištem na teritoriji opštine Trstenik da podnesu predloge godišnjih i posebnih programa kojima se ostvaruju potrebe i interesi građana u oblasti sporta u opštini Trstenik za 2017. godinu. Ovlašćeni podnosioci programa su Sportski savez Trstenik za svoj program kao nosilac programa, Sportski savez Trstenik za programe svojih članova, Granski sportski savezi, preko Sportskog saveza Trstenik za svoje programe i programe svojih članova koji se takmiče u najnižim rangovima takmičenja, sportska i druga udruženja koje nisu članovi Sportskog saveza Trstenik i druga udruženja.
Predlozi programa se dostavljaju u zatvorenoj koverti sa naznakom ne otvarati, direktno u opštinskoj upravi opštine Trstenik, kancelarija broj 6 ili putem pošte na adresu opštine Trstenik, ulica Kneginje Milice bez broja 37240 Trstenik, predlog godišnjeg programa kojima se ostvaruju potrebe i interesi građana u oblasti sporta u opštini Trstenik sa 2017. godinu. Rok za dostavu prijava najkasnije je do 15. oktobra, a u Sportskom savezu do 10. oktobra. Neblagovremene i nepotpune prijave neće se razmatrati. Komisija će odluku o odobrenim godišnjim i posebnim programima objaviti na sajtu opštine Trstenik www.trstenik.rs i u prostorijama Sportskog saveza Trstenik. Sve dodatne informacije mogu se dobiti u Odeljenju za društvene delatnosti opštinske uprave opštine Trstenik, kancelarija broj 13, lice za kontakt Slobodan Starčević, telefon 037 714 333 i mobilni telefon 062 204 688 i u prostorijama Sportskog saveza Trstenik. Kontakt telefon 037 711 432. Da pogledamo kakvo vreme možemo da očekujemo u narednom periodu. U sredu će biti promenljivo oblačno i hladno, na severu suvo, dok će u ostalim predelima biti sa slabom kišom, u planinskim predelima iznad 1200 metara sa susnežicom i slabim snegom. Duvaće jak severozapadni vetar ponegde povremeno i sa olujnim udarima, uveče u slabljenju. Maksimalna temperatura biće od 8 do 14 stepeni. U četvrtak će tokom jutra i prepodneva biti suvo i veoma hladno. Na jugu vedro, ponegde sa maglom i slabim mrazom. Tokom dana na severu na oblačenje sa kišom. Minimalna temperatura biće od 0 do 6 stepeni, a maksimalna dnevna od 10 do 16 stepeni. U petak i subotu biće uglavnom suvo i malo toplije. Ponegde na jugu sa slabom kišom, a maksimalna temperatura kretaće se od 12 do 18 stepeni. Evo i ostalih informacija. Planinarsko-smučarsko društvo Ljukten organizuje akciju pod nazivom Vrhovima Goča, Manastir Veluće, Pogled, Lisac, Mitrovo polje. Staza je duga 22 km. Skup učesnika je u nedelju 9. oktobra u 7 časova ispred prostorija društva, a cena je 500 dinara. Prijave se primaju do petka, 7. oktobra, u vremenu od 19 do 20 časova. Iz preduzeća Komstan obaveštavaju građane da će zbog radova na rekonstrukciji vodovodne mreže u sredu, 5. oktobra, doći do privremenog isključenja vode u vremenu od 7.30 do 15 časova u delu ulice Radoja Krstića između Vuka Karadžića i Obilićeve i u delu Čajkine ulice između ulice Radoslava Brkića i Mire Milošević. Mole se građani da budu strpljivi i da za svoje potrebe obezbede neophodne količine vode za pomenuti period isključenja. Iz elektrodistribucije Kruševac, pogon Trstenik obaveštavaju da u sredu, 5. oktobra, u vremenu od 8.30 do 14.30 su mogući kratkotrajni nestanci električne energije u naseljenim mestima Medveđa, trafostanica broj 12, Konjuk, trafostanica broj 3, Poljna, trafostanica broj 4, Riljac, trafostanica broj 3, Božurevac, trafostanica broj 1 i Mala Drenova, trafostanica broj 3. I to bi bilo sve, poštovani gledaoci, u ovom izdanju Vesti, televizije Trstenik. Vama hvala na pažnji, budite i dalje uz naš program. Prijatno!